Redovni preventivni pregled vrsta je zdravstvenog pregleda za zdrave osobe. Uključuje medicinske analize, fizičke preglede i procenu zdravstvenih rizika. Cilj pregleda je procena opšteg zdravstvenog stanja pacijenta uz identifikaciju potencijalnih zdravstvenih problema. Na osnovu dobijenih rezultata lekar može preporučiti promene životnih navika uz druge mere za dalje očuvanje vašeg dobrog zdravlja. Rana dijagnoza može omogućiti da eventualna hronična stanja držite pod kontrolom i tako izbegnete dalje pogoršanje opšteg zdravstvenog stanja. Na kraju, ali ne i manje važno, neke jednostavne analize mogu pomoći u ranom otkrivanju ozbiljnih bolesti dok je njihovo lečenje uglavnom uspešno. Svakoj odrasloj osobi bar jednom u godinu dana preporučuje se redovni preventivni pregled čak i kada nema nikakvih tegoba niti simptoma. S obzirom da je fokus zdravstvene zaštite stavljen na prevenciju, danas 15. oktobra u oko 150 zdravstvenih ustanova u Srbiji od 8 do 16 časova organizovani su preventivni pregledi. Tako je organizovani u Domu zdravlja u Žagubici od 8 do 16 časova. Građani mogu da se jave bez zakazivanja, samo da dođu do zdravstvene ustanove, bilo da imaju zdravstvenu knjižicu ili ne. Organizovani su ultrazvuk dojke za sve žene preko 40 godina i za sve muškarce preko 49 godina. Organizovani pregled na PSA test. To je test koji može da se otkrije rani stadijum karcinoma prostate. Za sve kod kojih se pokaže da je potrebna dalja dijagnostika i liječenje, bit će upućeni na dalju dijagnostiku. Na preventivnim pregledima u Žagubici u okviru prve akcije ove jeseni odazvala se 21 pacijentkinja i 17 muškaraca. U Domu zdravlja u Žagubici kažu da je odziv bio dobar, a da će akcije biti nastavljene i u narednom periodu.